Hoće li biti skuplja struja? Kako ćemo preživjeti? Koliko će iznositi računi za ovaj naš život nasušni? Neki dan sam bio jedno od velikih ovih tržnih centara gdje prodaje sve od igle do lokomotive. Ljudi iznose one konvektore različitih dimenzija, veličina. Je li to u redu? Kako kad? Kako kad? Tako. Gospodin Admiran Delija, generalni direktor Elektroprivrede Bosne i Hercegovine. Dobar dan i dobrodošli u BH1 Uživo. Dobar dan, hvala na pozivu i pozdrav vaši gledalci. Jedan od tih ljudi sam bio i ja. Ali sam jedan konektorčić, znate, mali, manji. Uopšte, šta je sa tom strujem? Energija je, da li je to zbog rata u Ukrajini, ali vjerovatno jeste dobrim dijelom. Energija je postala pitanje broj jedan, strateško pitanje. Kod nas, kad se to pretoči na naše priče, ljudi, skup ugalj, skup drvo, struja još skuplja. Ljudi uopšte ne znaju kako i na što će ličiti ova naša skora budućnost. Pa moram priznati da u neku ruku je ova to kompletno nepoznavanje sistema od strane, naravno, običan građanin ne treba da poznaje, on treba da se trudi, da preživi i da preživi. I da plati račun. Tako, i da bude, da prođe najjeftinije. Ali generalno ova kretanja u svijetu su potpuno poremetila i pomjerila i linije svih snabdjevanja, ne samo energentima. Mi imamo danas situaciju da je i snabdjevanje, ne znam, dijelovima za opremu, za opremom, za automobilima, svim onim što je bilo nekada prije par godina sasvim normalna stvar kad se kupovalo i plaćalo, danas je u suštini sve puno veći problem. Tako i energenti. Znači, mi imamo sad trend već zadnje dvije godine velikog rasta cijena energenata i to se počelo dešavati prije rata u Ukrajini. Znate, poslije korone i taj optimizam u svijetu koji se javio i ta privreda, povećanje privredne aktivnosti je uzrokovalo većom potražnjom za energentima. Ali lijepo su nam rekli, nema više povratka na staro. Pa ja, nažalost, evo isto tako mogu da potvrdim da sigurno se više kada je u pitanju energenti, električna energija, nećemo vratiti na ono staro koje je bilo 2020. godine. Podsjetit ću, 2020. godinu smo imali 50 eura cijena električne energije po megavat satu. U 2022. godini prosječna cijena je bila preko 300 eura po megavat satu. I evo, imamo sad ovo zadnjih par dana neko smirivanje i značajnije smanjenje cijene, ali to je uglavnom uzrokovano praznicima koji su u Europi na zapadu standardno. I sad gledatelji koji gledaju ovu emisiju kažu, pa pitaj ga, hoće li poskupiti struja? Pazite, znači, električna energija je na našu veliku sreću resurs Bosne i Hercegovine. Mi imamo dovoljne količine električne energije. Nažalost, električnu energiju proizvodimo iz potpuno pretežito proizvodimo iz potpuno nepopularnog goriva, to je ugalj. 80% električne energije proizvodimo iz uglja, ali evo, imamo tu neku energetsku neovisnost i možemo upravljati cijenom električne energije. Koliko možemo upravljati cijenom električne energije, onoliko koliko se budemo domaćinski ponašali spram nje. Naravno da prekomjerna potrošnja, enormno povećanje potrošnje može uzrokovati određene probleme u proizvodnji i snabdjevanju. Mi kao kompanija se trudimo da se to ne desi, da imamo uredno snabdjevanje, a kada je u pitanju cijena, opet kažem, može se samo desiti ukoliko dođe do nekog drastične promjene ili cijene ulazne komponente ili drastične potrošnje električne energije ukoliko budemo morali kupovati isto na tržištu. To znači ako manje koristimo električnu energiju, ako pogasimo svjetla i ove konvektore i druga je ulazna komponenta je ugalj. Tako je. Pa, znači, ne mislim ja da mi trebamo manje, mi trebamo da racionalno koristimo onako kako se ta električna energija inače treba da koristi. Električna energija nikada ne bi trebala biti primarno energent za zagrijavanje. Može to biti u nekom kriznom periodu, prelaznom periodu, neki kraći period dok se ne uspostave normalne linije snabdjevanja klasičnim energentima za zagrijavanje. Ona može poslužiti, ali ne može biti trajno rješenje. Mi smo se kao Elektroprivreda i kao kompanija potrudili da zadržimo i cijenu toplinske energije za grad Tuzla, za Lukavac i za Kakanj, upravo da damo naš doprinos, evo da kažem, smirivanju ti nekih tenzija kada je u pitanju cijena energenata. Pominjemo ugalj, pominjemo rudnike, vrlo smo emotivni kada su u pitanju rudarska prava, rudarski život, ta borba, svakodnevna silaženje u jame po 300-400 metara, neadekvatna oprema, životi u torbi i sve ostalo. Gdje je Bosna i Hercegovina danas, a 21. smo vijeku? S jedne strane imamo vrlo jasnu socijalnu dimenziju,
rudara, rudnika, ljudi koji tamo rade. Imamo s druge strane činjenicu da je ugalj, kao što ste rekli, taj primarni energent koji nam pretvaramo u struju. Gdje smo danas? Hoćemo li vječno tako? Hoćemo li u neko skorije vrijeme da se prebacujemo na neke obnovljive izvore energije? I hoće li ti rudari opet u sve to, u tom cijelom procesu, imati neku zadovoljštinu? Pa, znači, mi se nalazimo u jednom ozbiljnom tranzicijskom periodu kada je u pitanju proizvodnja električne energije u Bosni i Hercegovini. Znači, hoću da podsjetim gledaoce da kada uzmemo čitavu Bosnu i Hercegovinu, sve kompanije koje se bave proizvodnjom i prodajom, odnosno distribucijom električne energije, Bosna i Hercegovina je negdje oko 60% električne energije proizvodi iz fosilnih goriva. 40% proizvodi iz obnovljivih izvora. Kad kažem obnovljivi izvori, to je uglavnom i pretežito voda, velike hidroelektrane. I evo imamo dva vjetroparka, jedan u elektroprivredi BiH i jedan u elektroprivredi Mostara. Da se male hidroelektrane da su isključene isto. Ne, i one su također dio svega tog portfolija obnovljivih izvora. Elektroprivreda Bosne i Hercegovine je malo još težoj situaciji. Mi 80% proizvodimo iz uglja, 20% iz vode. I naša obaveza je da u narednom periodu, to je dugoročni period, od 2050. godine, ne samo mi, već čitava Bosna i Hercegovina prijeđe u državu koja će imati, evo, 0% emisije karbon dioksida. To je naš cilj, to je cilj koji je država preuzela po međunarodnim obavezama i ugovorima sa Evropskom unijom i svim sporazumima koji su potpisivani. Tako da smo i mi na tom putu. Taj tranzicijski period je izuzetno težak. Mi, znači, moramo da pređemo iz kompanije koja je pretežito oslonjena na proizvodnju iz uglja u kompaniju koja će biti isključivo oslonjena na proizvodnju iz obnovljivih izvora. Ali evo i Evropa je rekla, i Njemci, čini mi se, rekli su, dobro, pustiti to, produžit ćemo mi te rokove, prolongirat ćemo ih, nego dajte nama opet obnovite te naše termoelektrane, jer nam je sada krizni moment opet zbog tog nesretnog rata i agresije Rusije na Ukrajinu. Čitam, i nije nikakva tajna da, zahvaljujući tome da nemamo dovoljno domaćeg uglja, da se ne kopa dovoljno domaćeg uglja, da se kupuje ruda. Vi, dakle, Elektroprivreda, koji ste vlasnik, koliko 7 ili 8 je rudnika direktno u vašem sistemu, ne proizvode dovoljno za potrebe, za kapacitete, za proizvodnju struje. Nažalost, u pravu ste. Znači, Elektroprivreda Bosne i Hercegovine od 2009. godine je skoro milijardu konvertibilnih maraka uložila u 7 rudnika u koncernu. Od toga samo opremu je uloženo preko 450 miliona. Znači, mi imamo danas većinu rudnika u kojima je završen investicioni ciklus. Sve što je bilo neophodno i potrebno je realizovano. Evo, ja ću vam uzeti primjer rudnika uglja Krijeka. Rudnik uglja Krijeka na dva površinska kopa danas imate potpuno zatvoren proizvodni ciklus. Sva oprema, rotorni bageni, bageri, transportni sistemi, pomoćna mehanizacija, dovoljan broj uposlenih, ali imamo i dalje izostanak proizvodnje. Zbog čega? Dva su razloga. Rudnici već duži vremenski period, još od prije rata, pogotovo iz perioda rata i poslje rata, su dovedeni u vrlo tešku situaciju sa zaostalom otkrivkom. Znači, proizvodnja uglja je vrlo kompleksan, opasan posao, vrlo kompleksan i nikakve se preveliki rezultati ne mogu očekivati u jednoj ili dvije godine. To je jedan dugoročan proces. Vi da bi, recimo, proizveli ugalj sa jednog površinskog kopa, recimo, evo, rudnik u Krijeka, to je 5 kubika za jednu tonu uglja. Ukoliko izostane te 5 kubika otkrivke dugi niz godina, onda imate jedan strašan problem da vam se povećava, da vi danima i mjesecima se bavite isključivo otkrivkom, a ne proizvodnjom. Pa to je skidanje zemlje do dolaska do uglja. Tako, evo, da kažem, da pojednostavimo. Znači, te aktivnosti se u našim rudnicima vode i one će, ako Bog da, ja se nadam da ćemo imati 2023. puno, puno bolju. U 2022. nažalost, nismo imali taj efekat. Naši rudnici su, evo, proizveli skoro milion tona uglja manje. To je 20%, preko 20% potrebnih količina. Mi smo, nažalost, te količine morali nabavljati na tržištu po cijenama koje su bile tržišne. I još jednu stvar moram da napomenem. Cijenu uglja određuje Vlada Federacije svojim odlukama. Zašto? Zato što je tržište
uglja, tržište električne energije u Federaciji Bosne i Hercegovine odlukom regulatora i odlukom parlamenta zatvoreno. Iste cijene struje, ali Tržište električne energije je zatvoreno. Mi imamo, znači, reguliranu cijenu i na tržišnom snabdjevanju izmjenom zakona iz prošle godine i na javnom snabdjevanju odlukama regulatora. Tako da je vlada federacije morala regulisati cijenu uglja, jer je ugalj ne smije doživjeti, cijena uglja ne smije doživjeti ogromnu ekspanziju, jer u toj varijanti bi se morale podići značajna cijena električne energije. Struja se izvozi, ili tako? Već gotovo 20 godina ide, kažu, preko privatnih kompanija. Kako je moguće da nismo mogli da se organizujemo da vi budete... Ja vas moram prekinuti. Slobodno, slobodno. Moram vas prekinuti. Znači, u Bosni i Hercegovini imamo tri kompanije koje se bave proizvodnjom i sve tri kompanije u određenim periodima imaju viškove. Elektroprivreda Bosne i Hercegovine ne prodaje preko privatnika. Elektroprivreda Bosne i Hercegovine prodaje putem javnih poziva i imaju priliku svi da se prijave i da koje su to količine novca, struje koje se izvezu? Pa, u nekim normalnim periodima to je neki do 20% naše proizvodnje. To je neki, teravat, 1500 gigavat sati ili 1,5 teravat sati. Recite mi, da li naša struja je li opterećena kao crna struja, ne znam kakav je stručni termin toga, struja proizvedena na prljave taksovna CO2. Znači, mi još uvijek, Bosna i Hercegovina, ali evo i zemlje regiona, još uvijek nisu, ne plaćaju taksu na CO2. Znači, naša cijena električne energije koju prodajemo i u Bosni i Hercegovini, izvan Bosne i Hercegovine, nije opterećena taksama na CO2. Znači, provukli smo se tu. Nismo se mi provukli, to će vrlo brzo doći. Elektroprivreda Bosne i Hercegovine, se spremajući se za taj, evo da kažem, prilično crni scenario, mi već 3 godine obračunavamo kompanijsku cijenu takse na CO2. Evo, nedavno bio je summit sa zemljama Zapadnog Balkana i Evropske unije, mislim u Tirani. 6 je projekata predloženo i prihvaćeno od strane Evropske unije upravo na području proizvodnje energije. Mislim da je čak do 500 miliona eura vrijednosti projekata, ali niti jedan projekat nije iz Bosne i Hercegovine. Je li to znači da mi nismo bili, ne znam, dovoljno brzi, pametni, blizu izvoru tog novca i te mogućnosti da apliciramo? Moram priznati da je ta aktivnost koja je vođena, to je vođena početkom decembra, bili su izuzetno kratki rokovi za dostavu projekata. Elektroprivreda Bosne i Hercegovine u roku dostavila sve potrebne podatke prema Federalnom ministarstvu energetike, odnosno MOFTER-u, državnom ministarstvu. Ja sad ne znam zašto se i kako se je to moglo da desi. Vjerovatno je malo složeniji sistem, trebali su i drugi da dostave. Ja ne znam kako se to moglo desiti. Šteta da nije. Pa sigurno da je šteta, pogotovo kada se radi o sredstvima koja su namjenski određena za to i koja su vrlo povoljna. Ljudi koje ste vi posjetili svojevremeno, ljudi na Neretvici, a znate, kad su čuli da ćete vi da gostujete, rekli su, molim te, pitaj gospodina Andeliju, hoće li biti prekida ugovora sa izvođačem radova na tih nesretnih 15 mini hidrocentrala, da li su one prestale da budu strateški projekti elektroprivrede? Da oni mogu da odahnu konačno? Naravno. Pastite, problem gornje Neretvice, izgradnje malih hidroelektrana na Neretvici, tako je, znači je izuzetno kompleksan problem. Znači, moram da vas napomenem, mi smo prve dvije elektrane koje smo planirali graditi, to su dvije elektrane ukupne snage 5 MW. Reći ću vam da je samo jedan agregat u hidroelektrani Jablanica 35 MW, a imamo i 6. Znači, to je, evo da kažem, prilično neznatna. Da pravimo velike onda centrale. Ali pazite, mi znamo šta se dešavalo svih prethodnih 15-20 godina. Mi kao investitor, mi smo htjeli da pokažemo kako se to na jedan odgovoran način treba da gradi u Bosni i Hercegovini. Gdje se uvažavaju svi zakoni, okolinski aspekti, gdje se uvažavaju i stanovništvo. Mi smo preko 1,5 milijuna uložili u prijateljsko okruženje. Mi smo jedini investitor koji uložio u prijateljsko okruženje. Šta to znači? Napravili smo puteve tamo, škole, stadion, školu u Parsovićima, stadion u Butrović polju. To su sve projekte koje je finansirala Elektroprivreda. Mi smo otkupili kompletno zemljište tamo. Nažalost, nama je zabranjeno. I šta je ta poruka? Nećemo tako.
hoćemo na divlje. Mi nećemo takvog investitora, mi hoćemo nekog drugog investitora koji potpuno zagradi rijeku, koji neće da pusti ni malo vode u korta, a mi nismo... Ljudi su sad napravili plaže umjesto hidrocentrala. I što je najgore, napravili su plaže na nasežem zemljištu koje smo otkupili. A dobro, vi možete nam plaćivati ulaznice. Ali otkupili smo od njih zemljište. Idemo malo veći projekat. Nadam se da će ova prelijepa Neretvica ostati kakva jeste. Ona će ostati. Mi smo odustali od tog projekta. Mi ćemo svoja potraživanja. Mi ćemo svoja potraživanja. Smo već pokrenuli putem advokata i prema opštini Konjici, prema udruženjima. Mi ćemo tražiti povrat uloženih sredstava. To je skoro 5 miliona maraka. Pa skupit ćemo. Ok. Idemo na malo veće projekte. Blok 7. Blok 7... Je li to mrtvo? Naravno da nije mrtvo. Znači, blok 7 je, mi još uvijek imamo aktualan i važeći ugovor. I mi smo potpuno opredijeljeni za realizaciju bloka 7. Nažalost, naš partner je izgubio sposobnost za gradnju. I on evo već 2 godine traži alternativu, mogućnost da se nastavi General realizacija. Electric je sve pokvario. Pa evo, General Electric, ili mislim da ipak nije General Electric, mislim da je naš partner malo olako shvatio neke promjene koje se dešavale u međuvremenu u svijetu, tako da nije imao ozbiljan ugovor sa General Electricom. Znači, hoću da podsjetim da je naš partner, nažalost, 2 godine prije potpisivanja ugovora je prestao da važi ugovor između njih i General Electrica. I šta sada? Mi sad čekamo da se, imamo jedan, da kažem, jedan mali vakum u ovom formiranju vlasti, ipak saglasnost na bilo kakve izmjene na ugovoru mora dati parlament federacije. Znači, ili prekid ugovora, ili izmjenu ugovora, produženje roka ili bilo šta od toga mora dati parlament federacije. Mi očekujemo da će se ove stvari u federaciji brzo desiti da bi mogli imati parlament koji ima kapacitet da donosi odluke po tom. Ovako ili onako? Naravno, mi kao kompanija imamo interes da se, pazite, Elektroprivreda jest javna kompanija, ali ona svaki dan se susreće sa problemima. Znači, nekada su ti problemi, 99% problema je rješivo unutar kompanije, ali ipak ima dio problema koji se moraju delegirati na više nivoe, evo na vladu, federacije, na parlament. Evo, koliko ja znam, za sada je sigurno da je napravljen taj prostor gdje bi trebalo doći se centralno. Znači, evo, da još jednom podcrtam, ono što je bilo obaveza Elektroprivrede, u tom projektu mi smo ispunili sve. Znači, pripremili gradilište, predali investitoru, platili avans, osigurali avans. Znači, ovdje imamo dosta često, imamo priliku da čujemo, evo i u javnosti, ko će odgovarati za izgubljenih 300 miliona. Nema izgubljenih 300 miliona. Uplaćeni avans prema Kinezima je osiguran bankovnom garancijom sa trostruku A banke koja ima trostruku A referenciju. Kad ima toliko novca, nećete insistirati na onih 5 miliona za Neretvicu? Vidite, mi upravljamo javnim sredstvima i mi imamo obavezu da sa javnim sredstvima upravljamo na domaćinski i transparentan način. To da su možda naša privatna sredstva, možda bi mogli neke... Šalim se. Recite mi na kraju kad dođem kući, kad me budu pitali, pa dobro će poskup struja, šta da im kažem? U narednom periodu neće. Šta je naredni period? Pa ja vam sam rekao malo prije, znači ukoliko budemo imali jednu standardnu, normalnu potrošnju električne energije, ukoliko ne bude masovno tih konvektora, ako ne bude masovno tih konvektora, odnosno ukoliko bude normalno snabdjevanje po povoljnim, odnosno pristupačnim cijenima drugim energentima, ja se nadam da mi nećemo imati tako to poskupljenje. Ostao sam možda dužan da odgovorim kada je u pitanju naša uloga u ovome sektoru rudarstva. Znači, mi smo evo danas donijeli odluku, gledaoci su upoznati. Da je ugovor produžen, ali nedavno sa rudnicima. Tako je. Ne, produžen je kolektivni ugovor sa važenje do 1.4. povećane su plate, odnosno satnica za 11% i neka druga prava su uvrštena. Danas je Uprava Elektroprivrede Bosne i Hercegovine donijela odluku da sa dodatnih 60 miliona povećanja cijene uglja finansira te troškove rudnika. Tako da, hoću da kažem... Kako to praktično znači? Pa mi potpisujemo ovih dana ugovore za narednu godinu za isporuku uglja iz 7 rudnika iz koncerna i rudnika Banović. To znači da smo cijenu uglja povećali za 60 miliona prema ovih 7 rudnika, odnosno 8 rudnika, to je u prosjeku negdje oko 18% veća cijena. To zvuči dobro vijest. Pa mi se nadamo da će ovo biti jedan posticaj tamo malo boljem radu, boljem radnom angažmanu, većem elanu i većem volji za rad. Mi se nadamo da će i sindikat rudara shvatiti da je Elektroprivreda dobronamjeran i jedini iskren partner rudara.
Hvala vam lijepo, Admir Andelija, generalni direktor elektroprivrede BiH Bosne i Hercegovine. Bio je gost, čuli ste što manje, u stvari što racionalnije budemo koristili njihove proizvode, oni će ostati, cijena će ostati nevjerojatna. Hvala vam na pozivu, vama i vašim gledalcima želim da čestitam novu, nastupajuću novu 2023. godinu i evo sve ove vjerske praznike naredne. Također. Hvala vam.